Dobroveče, poštovani gledaoci. Sutra, 24. marta, je 20 godina od NATO agresije. U jednom od svojih pisama iz Berlina, srpski pisac Nikola Živković postavlja nekoliko prikladnih i ključnih pitanja. A šta je danas sa srpskim vojnicima, herojima, koji su godine 1999. godine branili našu zemlju od stostruko vojno nadmoćenijeg neprijatelja? I šta je danas sa onima u Beogradu koji su u to isto vreme javno podržavali zločine neprijatelja Srbije? Odgovor je poražavajući. Prvi su dobrim delom zaboravljeni, neki su i u Haškom tribunalu, a drugi su svih ovih godina zauzimali veoma važne položaje u srpskoj politici. Neko bi rekao da smo tu gde jesmo, upravo zbog toga. Večeras se prisećamo da smo bili veliki narod herojske odbrane. U prvom delu naše emisije prikazat ćemo dokumentarac Zastave film Vojske Jugoslavije iz jula 2000. godine, koji nikada do sada nije prikazan iz razloga, možete pretpostaviti kojih. U ovom filmu zapravo su prikazane te neoborive činjenice da nismo bili samo kolateralna šteta, da nismo bili samo nemoćni civili, već da smo bili organizovana i snažna oružana sila koja je zajedno sa narodom pružila maestralan otpor agresoru i zaustavila ga na granicama Južne srpske pokrajine. Vrlinama i ratnom veštinom nadmašen je zločinački Severnoatlantski savez, legendarna Treća armija i njen Prištinski korpus predvođeni ratnim komandantima koji su imali hrabrost i odlučnost i znanja legendarnih srpskih vojvoda da preuzmu odgovornost za čast otadžbine i odbranu svetinja u stradalnoj Metohiji i na polju Kosovu. Tokom emisije bavit ćemo se i braniocima otadžbine ne samo na Kosovu i Metohiji, ali ta Treća armija i Prištinski korpus i Kosovo je nekako pitanje koje nadmašuje ovu stvarnost u kojoj mi danas živimo. Dakle, evo, prvo što pogledamo film, možda je pristojno da kažemo da svim vojnicima, braniocima naše zemlje, veliko hvala za sve ono što su uradili i slava svima poginulim herojima za odbranu Kosova. Evropa na pragu 21. veka. Ponovo rat i stradanja. Severnoatlantski pakt po prvi put od svog formiranja, bez saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, upotrebio je silu i izvršio oružanu agresiju na jednu suverenu državu, članicu i zemlju osnivača Ujedinjenih nacija. Najrazvijenijih 19 zemalja Zapada na čelu sa Sjedinjenim američkim državama izvršilo je 24. marta 1999. godine zločinački akt agresije masovnim vazdušnim udarima po snagama odbrane Savezne Republike Jugoslavije, vojnim i privrednim objektima i naseljenim mestima, težeći da po konceptu Blitzkrieg za 3 do 4 dana razbije snage odbrane, demorališe narod za odbranu, sruši vlast i državu. Vojska Jugoslavije zajedno sa ostalim snagama odbrane, rukovodstvom zemlje i narodom, dosledno tradicionalnom duhu stalne borbe za odbranu otadžbine, suprotstavili su se moćnoj alijansi i još jednom celom svetu pokazali da je jedinstven narod u odbrani otadžbine nepobediv bez obzira na snagu i moć agresora. U operativno-strategijskom razvoju Vojske Jugoslavije za odbranu otadžbine, Treća armija imala specifično mesto i ulogu, jer se sa svojim Prištinskim korpusom našla na težištu strategijske odbrane zemlje
i što se u njenoj zoni odgovornosti nalazi Kosovo i Metohija, prostor oko koga je pleten mozaik zločinačkog scenarija NATO-a za agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Istorijska je činjenica da je Kosovo i Metohija od 6. veka već 1300. godina kolevka srpske državnosti i kulture, o čemu svedoči činjenica da je na Kosovu i Metohiji najveća gustina srpskih srednjovekovnih manastira i drugih spomenika srpske kulture. Do dolaska Turaka na Balkan Prizren je bio srpska prestonica, a Peć sedište srpske patrijaršije. Dolaskom Turaka na Balkan otpočeo je proces potiskivanja Srba sa ovog prostora, islamizacija stanovništva i naseljavanje albanskog življa. Eskalacijom albanskog separatizma i talasom terorizma prema srpskim i crnogorskim starosedeocima na Kosovu i Metohiji, samo u periodu 1981-1988 godina proterano je desetine hiljada ljudi sa svojih vekovnih ognjišta. Srbi su odlazili protiv svoje volje, prisiljeni represijama, terorizmom, ubistvima, silovanjima, uništavanjem letine i paljenjem i skrnavljenjem pravoslavnih crkava i manastira. Međunarodna zajednica na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, očigledno igrajući na kartu takvog istorijskog etničkog miljea Kosova i Metohije, ovaj prostor koristi za dalju destabilizaciju Savezne Republike Jugoslavije, dekomponovanje prostora Balkana, penetraciju svojih vojnih efektiva i ostvarivanje geostrategijskih interesa. Izmenjeni balkanski prostor ima za cilj redukovanje teritorija koje pripadaju srpskom etničkom prostoru i slabljenje srpskog faktora, očigledno jedino respektivno u sklopu nove geopolitičke podele Balkana i jugoistočne Evrope, koju kreiraju Sjedinjene Američke Države u okviru koncepta novog svetskog poretka. Očigledno da je prostor Kosova i Metohije kao nova baza NATO dugoročni strateški cilj Sjedinjenih Američkih Država. Proizvodnja krize na Kosovu i Metohiji, njeno vođenje i upravljanje, informativno-propagandne manipulacije o ljudskim pravima i humanitarnoj katastrofi, samo su dimna zavesa i providna maska agresivnog ekspanzionizma Sjedinjenih Američkih Država. Kad se to ima u vidu, onda je jasno da je Sjedinjenim Američkim Državama trebala kriza na Kosovu i Metohiji, njena internacionalizacija i na kraju, kada Savezna Republika Jugoslavija nije pristala na političke ucene i oružana agresija. Unutrašnji sukob i raspad oružanih snaga Albanije 1997. godine i haos koji je nastao u zemlji omogućili su nekontrolisano prisvajanje lakog i teškog naoružanja i skladišta oružanih snaga Republike Albanije. U severnom delu Albanije, posebno u gradovima Tropoja, Bajram, Curi, Kuks, Helšani i drugim, organizovan je masovni šverc naoružanja i plansko ubacivanje na teritoriju Kosova i Metohije. Istovremeno, albanski ekstremisti sa prostora pograničnih sela Jablanice, Mališeva i Drenice organizovano po grupama odlaze u severni deo Albanije radi obuke u centrima za obuku terorista, naoružavanja i prebacivanja oružja u terorističke baze na Kosovu i Metohiji. Radi kontrolisanja i usmeravanja krize u Albaniji, vojni i policijski eksperti Sjedinjenih Američkih Država, Nemačke i Italije i pojedinih islamskih zemalja angažuju se na reorganizaciji oružanih i policijskih snaga Albanije i formiranju ili reaktiviranju centara za obuku terorista u selu Ljubinot kod Elbasana, Kuksu, Krumi, Bajram Curiju, Tropoji i drugim manjim mestima u graničnom pojasu. U rodnom mestu Sali Beriše, bivšeg predsjednika Republike Albanije u selu Vici Dolj kod Tropoje, formiran je štab takozvane oslobodilačke vojske Kosova koji koordinira ubacivanje naoružanja i terorističkih aktivnosti na teritoriji Kosova i Metohije. Oružani napadi najpre na policijske stanice, a zatim i na pripadnike vojske Jugoslavije i gradove, kidnapovanja lica, paljenja, kuća i imovine nealbanskog življa, intenziviraju se s početkom proleća 1998. godine. Već 7. marta došlo je do prvog sukoba pripadnika graničnih jedinica Prištinskog korpusa sa teroristima na Karauli Morina, kada je sprečen upad veće terorističke grupe iz Albanije.
Teroristički napadi vrše se i na lojalno albansko stanovništvo s ciljem da se izazove strah i izvrši potpuna homogenizacija na nacionalističkoj i separatističkoj osnovi. Početkom 1998. godine pojačan je broj graničnih incidenata i direktnih napada i sukoba na državnoj granici prema Albaniji u rejonu Juničkih planina sa ciljem da se stvori koridor sa Albanijom na pravcu Tropoja, selo Junik, Jablanica prema Mališevu i Zrenici radi povezivanja teritorije pod potpunom kontrolom takozvane oslobodilačke vojske Kosova. Sve aktivnosti međunarodne zajednice i albanskog rukovodstva u sprezi sa takozvanom oslobodilačkom vojskom Kosova u vezi su sa planovima za prolećnu ofanzivu 98. koja bi, kako je planirano, pojačanim terorističkim napadima na granične organe i objekte vojske Jugoslavije, policijske snage i nealbansko stanovništvo na Kosovu i Metohiji imala za cilj da radikalizuje krizu i izazove intervenciju NATO. Ceneći da u takvim uslovima granične jedinice Prištinskog korpusa i snage MUP-a nisu u stanju da u potpunosti spreče masovno ubacivanje oružja iz Albanije i vojno organizovanje terorista, komandant Prištinskog korpusa, general major Nebojša Pavković, uputio je kao vrlo hitno pismo kolegijumu komandanta 3. armije, a na ličnost komandanta general pukovnika Dušana Samardžića, u kome ga, pored ostalog, upoznaje sa dramatičnim usložavanjem stanja na Kosovu i Metohiji. Zahteva da komandant 3. armije i glavni štab vojske Jugoslavije u okviru svojih nadležnosti preduzmu mere i obezbede sve uslove za suzbijanje terorizma, zaštitu naroda, pripadnika Prištinskog korpusa i najvitalnijih objekata na Kosovu i Metohiji. Očigledno je da odgovor na neka pitanja kao što su kako je došlo do naoružavanja takozvane OVK, zašto vojska Jugoslavije nije ranije otpočela borbu sa terorističkim snagama i šta bi to značilo za blagovremeno presecanje i suzbijanje separatističko-terorističkih dejstava, leži u nepravovremenom preduzimanju mera nadležnih vojnih organa. I pored toga, granične jedinice Prištinskog korpusa i snage MUP-a, izvršavajući svoje zadatke hrabro i odgovorno, uspele su da planiranu prolećnu ofanzivu separatističko-terorističkih snaga odlože za leto 1998. godine. Teror albanskih separatista na čitavoj teritoriji Kosova i Metohije se stalno pojačavao, posebno prema civilnom stanovništvu u etnički mešovitim sredinama, tako da je od 1. januara 1998. godine do početka masovnih terorističkih dejstava takozvane oslobodilačke vojske Kosova registrovano 1273 teroristička napada u kojima je ubijeno 140 civila, 94 policajca i 32 pripadnika 3. armije i kidnapovano 249 lica, od čega 14 pripadnika MUP-a, 154 civila srpske i crnogorske nacionalnosti, 62 Albanca i 16 pripadnika drugih nacionalnosti. Međunarodna zajednica i pored toga i dalje blagonaklono gleda na očigledne terorističke napade na državne organe Savezne Republike Jugoslavije i nenaoružano srpsko, crnogorsko i albansko lojalno stanovništvo i agresivnim političkim i medijsko-propagandnim pritiscima ohrabruje i potpomaže dalje terorističke akcije takozvane oslobodilačke vojske Kosova. 24. juna Richard Holbrook u selu Juni u terorističkoj bazi oslobodilačke vojske Kosova vodi zatvoreni razgovor sa terorističkim vođama, a kontakti se nastavljaju i sa drugim zvaničnicima Sjedinjenih Američkih Država, Austrije i drugih zapadnih zemalja. Međunarodna zajednica time praktično daje legitimitet terorizmu i albanskom separatizmu. Pritisci prema srpskom stanovništvu se i dalje pojačavaju. U Metohiji šiptarski teroristi blokiraju srpsko selo Kijevo, prekidaju struju, snabdevanje stanovništva,
pružanje medicinske pomoći, nanose štetu imovini i vrše oružane napade na nezaštićeno stanovništvo. Učestali su napadi terorista na važne privredne objekte, termoelektrana Obilić i blokade putnih pravaca koji sa prostora Kosova izvode u Metohiju. Intenzivirano je utvrđivanje i zaprečavanje duž glavnih komunikacija i oko naseljenih mesta i pripreme za prenošenje terorističkih dejstava u veće gradske centre Orahovac, Peć, Đakovicu i Kosovsku Mitrovicu. Na prostoru Kosova i Metohije, posebno u rejonima Baranski lug, Mališevo, Drenica, planine Crnoljeva i Bajgora, nastavljeno je sa vojnim organizovanjem i obukom terorističkih snaga namenjenih za izvođenje specijalnih akcija. Dobro opremljene i naoružane sredstvima za blisku protivoklopnu borbu i snajperskim oružjem, terorističke bande, među kojima i plaćenici iz islamskih zemalja, Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, predstavljali su stalnu opasnost za ljudstvo i borbena sredstva Vojske Jugoslavije i MUP-a. O zamahu i masovnosti terorizma govori činjenica da je već oko 50% teritorije Kosova i Metohije zahvaćeno terorističkim dejstvima i blokirano od šiptarskih terorističkih snaga. Krajem jula terorističke snage intenziviraju napade na jedinice MUP-a i pripadnike Prištinskog korpusa na čitavom prostoru Kosova i Metohije uz stalne provokacije i napade na granične organe Vojske Jugoslavije. U skladu sa takvom situacijom na Kosovu i Metohiji, komanda Prištinskog korpusa je sačinila planove da sa ostalim snagama odbrane deblokira selo Kijevo, termoelektranu Obilić i komunikacije koje sa Kosova izvode u Metohiju, razbije terorističke grupe u Orahovcu, žarišta terorističkih snaga, pronađe i oslobodi kidnapovana lica. Jedinice Prištinskog korpusa i snage MUP-a Republike Srbije u skladu sa dobijenim zadatkom i konkretnim stanjem na terenu, postupajući po planovima borbene upotrebe, deblokirale su selo Kijevo i Orahovac, glavne putne pravce ka Metohiji, omogućili dotur hrane i lekova srpskom i crnogorskom stanovništvu u ovim mestima i stvorili uslove za zaštitu ugroženog stanovništva i kontrolu najvećeg dela teritorije. Deblokirana je termoelektrana Obilić, uspostavljeno uredno snabdevanje strujom svih građana na Kosovu i Metohiji i obezbeđeni svi privredni objekti značajni za vodosnabdevanje, prevoz građana, snabdevanje životnim potrebama i drugo. U borbenim dejstvima razbijena su glavna teroristička žarišta na Juničkim planinama, širem rejonu Radonječkog jezera, planinama Drenica i Crnoljeva, kojom prilikom su pronađeni leševi kidnapovanih lica i drugi tragovi zločina šiptarskih terorista. Monstruozni zločin oni su počinili u selu Klečka, opština Lipljan, gde su pronađeni krematorijumi i krečana u kojoj su nakon mučenja i streljanja spaljivali leševe otetih srpskih civila, kao i grobnica u kojoj su zakopavali krupnije ljudske kosti koje nisu potpuno sagorele. U rejonu Radonjičkog jezera, kod sela Glodane, 8.9. pronađeno je najveće gubilište civilnog stanovništva, od kojih je jedan broj raskomadanih leševa identifikovan, a veći broj bačen u jezero. Uprkos tome, dana 12.8. inostrana agencija AP prenosi saopštenje da je NATO spreman za intervenciju na Kosovu i Metohiji, da preventivno raspoređuje trupe u Albaniji i Makedoniji na granici prema Saveznoj Republici Jugoslaviji i da ima plan vazdušnih udara i plan raspoređivanja mirovnih trupa u Saveznoj Republici Jugoslaviji, što je u svom saopštenju 9.9. potvrdio i Savet NATO. Uticajne svetske novinske informativne agencije neprekidno konstruišu sliku o navodnoj humanitarnoj katastrofi sa masovnim zbegovima šiptarskog stanovništva i naglašavaju potrebu za intervencijom međunarodne zajednice. Time se u međunarodnoj javnosti grubo manipuliše istinom, satanizuje srpski narod i očigledno vrši priprema javnosti za oružanu agresiju. 23. septembra Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio je rezoluciju broj 1199, kojom se zahteva trenutna obustava vatre i otpočinjanje pregovora radi okončanja sukoba i najavljuje dalje akcije i dodatne mere ukoliko rezolucija ne bude poštovana. Sutradan,
24. septembra, Savet NATO odobrio je izdavanje akta upozorenja za ograničenu akciju iz vazduha i za fazne vazdušne operacije na Kosovu, što su očigledno ohrabreni albanski zvaničnici i separatisti jednoglasno pozdravili. Krajem septembra 1998. godine jedinice Prištinskog korpusa praktično su razbile vojnu organizaciju terorističke oslobodilačke vojske Kosova i obezbeđeni su uslovi za funkcionisanje organa državne vlasti na najvećem delu teritorije, za povratak izbeglog civilnog stanovništva svojim kućama i pružanje potrebne humanitarne i druge pomoći svim građanima. Efikasnost snaga odbrane na Kosovu i Metohiji očigledno je iznenadila međunarodnu zajednicu koja zbog toga početkom oktobra pojačala politički, vojni i propagandni pritisak prema Saveznoj Republici Jugoslavije. Nakon intenzivnih višednevnih pregovora predsjednika Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića i američkog izaslanika Richarda Holbrooka, polovinom oktobra 1998. godine u Beogradu postignut je sporazum o prihvatanju verifikacione misije OEBS-a na Kosovu i Metohiji. U skladu sa sporazumom, jedinice 3. armije 16. oktobra su otpočele povlačenje u matične garnizone, a 27. oktobra Savet NATO na neodređeno vreme odložio je aktiviranje naredbe o vojnoj intervenciji protiv ciljeva u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Pripadnici ilegalne oslobodilačke vojske Kosova, prema saopštenju britanskog lista Financial Times, ozarenih lica pristižu u mesta koja su nekoliko minuta ranije napustili srpski policajci, što potvrđuje ulogu međunarodne zajednice u kosovskim događajima. Nastavljaju se intenzivni politički kontakti američkih zvaničnika pre svih ambasadora Sjedinjenih američkih država u Republici Makedoniji, Kristofera Hila, sa predstavnicima ilegalne oslobodilačke vojske Kosova, nadgledanje prekida vatre od strane verifikacione misije, koja se i dalje krši od strane albanskih ekstremista, posebno prema snagama bezbednosti i civilnom srpskom stanovništvu. Na granici prema Albaniji intenzivirano je ubacivanje diverzantsko-terorističkih grupa. Jedna takva grupa jačine više stotina terorista 14. decembra izvršila je upad sa teritorije Albanije i u sukobu sa graničnim jedinicama Prištinskog korpusa likvidirano je 36 terorista, lišeno slobode 12, među kojima i dve žene, a zaplenjeno je najsavremenije automatsko oružje nemačke proizvodnje, borbena sredstva za protivvazdušnu borbu, veća količina uniformi i druge vojne opreme. Ohrabreni ponašanjem zvaničnika međunarodne zajednice, a posebno šefa verifikacione misije OEBS-a Viljema Vokera, penzionisanog generala američke vojske, plaćenika za nečasne poslove u Salvadoru i odgovorno za smrt i stradanje velikog broja civilnog stanovništva u zemljama u kojima su intervenisale Sjedinjene američke države, šiptarski teroristi su nastavili sa napadima na snage odbrane na širem prostoru Kosova i Metohije. U jednom takvom sukobu snaga bezbednosti sa teroristima u selu Račak poginulo je 60 albanskih terorista koji su bili u uniformama oslobodilačke vojske Kosova, od kojih je oduzeto više desetina automatskog oružja, bombi, municije i sredstava veze. Pristrasnost verifikatora i njihova obaveštajna i subverzivna, a ne mirotvorna uloga, ogleda se u lažnom konstruisanju više događaja na teritoriji Kosova i Metohije. Posebno je karakterističan događaj u selu Račak, gde je legalno izvedena antiteroristička akcija snaga bezbednosti polovinom januara 1999. godine, iskonstruisana kao navodni masakr civilnog stanovništva, što su pre uviđaja istražnih organa najveće svetske informativno-propagandne agencije iskonstruisale kao navodni dokaz za prekomernu upotrebu sile i etničko čišćenje albanskog življa. Majstorima ratne propagande i laži, a posebno već angažovane američke agencije Ruder Team, bilo je dovoljno da svetskom javnom mnjenju isfabrikuju sliku o masovnim grobnicama, genocidu nad albanskim narodom i humanitarnoj katastrofi. To je verovatno trebao da bude povod za oružanu agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju, jer zvanični stavovi komande 3. armije, snaga bezbednosti, stručnih predstavnika Savezne Republike Jugoslavije i međunarodnog tima patologa nisu prihvaćeni do završetka oružane agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju.
U takvim sudbonosnim trenucima krajem 1998. godine za komandanta 3. armije postavljen je dotadašnji komandant Prištinskog korpusa general potpukovnik Nebojša Pavković, a za komandanta Prištinskog korpusa dotadašnji načelnik štaba general major Vladimir Lazarević. Neuspeh političkih pregovora u Rambujeu zbog neprihvatljivog ultimatuma od strane Sjedinjenih Američkih Država dodatno je zaoštrio stanje na Kosovu i Metohiji, ohrabrio terorističke snage, a snagama NATO dao povoda za zločinačku agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Komanda 3. armije, prateći ukupnu situaciju i procenjujući mogući tok događaja, blagovremeno je preduzela sve operativne radnje i postupke u gotovosti za odbranu od vazdušno-kopnene agresije snaga NATO. Procenjujući situaciju da će agresija NATO otpočeti snažnim udarima iz vazdušnog prostora krstarećim raketama i borbenom avijacijom po objektima u čitavoj zoni odgovornosti, sa ciljem da se uništi sistem komandovanja i veze, sistem protivazdušne odbrane, skladišta ubojnih sredstava i materijalnih rezervi, da se spreči mobilizacijski i operativni razvoj armije, nanesu značajniji gubici u ljudstvu i borbenim sistemima, poljulja borbeni moral boraca i stanovništva i prisili rukovodstvo Savezne Republike Jugoslavije na prihvatanje postavljenih uslova iz Rambuja, komanda 3. armije preduzela je sljedeće mere. Aktivirala je planove i pristupila raseljavanju i sklanjanju ubojnih i pogonskih materijalnih sredstava i rezervi u pripremljena tajna skladišta i druge pogodne objekte u prostoru. U zoni 3. armije ukupno je raseljeno oko 120.000 tona razne vrste materijalno-tehničkih i pogonskih sredstava. Selektivno po meri mobilizacijskog i operativnog razvoja 3. armije zadejstvovan je sistem protivazdušne odbrane sa težištem na odbrani aerodroma, artiljerijsko-raketnih i oklopno-mehanizovanih sastava, većih naseljenih mesta i značajnih privrednih objekata. Intenzivirana je obuka na borbenim sistemima, posebno rezervnog sastava i taktički postupci i radnje borbenih jedinica za izvođenje odbrane i aktivnih dejstava na taktičkom nivou. Sprovedene su potpune i kvalitetno moralno, psihološke i druge pripreme jedinica na svim nivoima. Osnovu ovih priprema činili su visok borbeni moral vojnika i starešina 3. armije, pokazan u borbi protiv šiptarsko-terorističkih snaga i odbrani državne granice, patriotizam, slobodarski duh, jedinstvo našeg naroda i visok stepen borbene spremnosti jedinica. Ono što želim reći pred najodgovornijim starešinama 3. armije, u prisustvu predstavnika generalštaba i drugih strategijskih grupacija, to je da vojska Jugoslavija mora biti spremna za najgoru varijantu i da ovoga puta izvrši svoju ustavnu obavezu, kao što je to učinila 3. armija, odnosno Prištinski korpus u dosadašnjem periodu. Podlači, mora biti spremna. Ako zemlja bude napadnuta, ona se mora braniti. Bez obzira od koga bude napadnuta. Ponavljam, ako zemlja bude napadnuta, ona se mora braniti. Mi, pripadnici 3. armije, smo potpuno opredeljeni da branimo našu zemlju bez obzira o kom se protivniku radi. Imajući u vidu ono što smo u zakletvi dali, ne žaleći da u toj borbi damo i svoj život. Prema tome, nas ne zanima koji je protivnik u pitanju. Mi znamo da imamo jednu otadžbinu i da je sada vreme da je branimo jer smo se opredelili za to i ako je sada izgubimo, nikada je nećemo imati. A ako nismo spremni da je odbranimo, onda možda i ne zaslužujemo da je imamo. Vojska uživa veliki ugled u narodu, barem u zoni odgovornosti 3. armije i čvrsto veruje u vojsku i mislim da bi za sve nas bilo poražavajuće da taj narod izneverimo. Ja vas veravam da ćemo mi učiniti sve da ne doživimo nikakvo iznenađenje, da se suprotstavimo svakom protivniku koji ugrožava našu zemlju, bez obzira na ishod, a ishod će biti najverovatnije pobjeda, jer će u odbrani zemlje da se uključi narod. A kad se uključi narod, onda ga retko ko može pobediti.
Pre prvih vazdušnih udara jedinice 3. armije izvršile su u potpunosti svoj operativni razvoj i sve neophodne pripreme za odbranu. Na taj način sprečeno je iznenađenje na svim nivoima, iako je agresor izborom početka, siline i masovnosti vazdušnih udara i izbora ciljeva na taj moment očigledno računao. Pošto se terorizma tiče, odnosno terorističkih snaga, mi sa njima moramo razračunati vrlo brzo i efikasno. I tu nema nikakve dileme. I onda ako već imamo jednog tako jakog protivnika, neka ostane on sam. Međutim, ovdje treba imati u vidu da se treba razračunati sa svim ostalim domaćim izdajnicima koji u posljednje vreme zagovaraju teze da se mi ne možemo suprotstaviti celom svetu i da ne možemo se boriti protiv celog sveta. Ja ne znam protiv koga se to mi pripremamo da se borimo protiv celog sveta. Mi se samo pripremamo da odbranimo našu zemlju bez obzira koji je protivnik bude napad. Prvi udari u agresiji NATO na Saveznu Republiku Jugoslaviju u zoni 3. armije izvedeni su 24. marta 1999. godine u 19:55 borbenom avijacijom i krstarećim raketama koje su lansirane sa pozicija izvan dometa odbrambenih snaga sa strateških bombardera B-52X i brodova i podmornica koje su se nalazile u vodama Jadranskog mora. U operaciji pod nazivom Savezničke snage, agresor je dejstvovao po komandnom mestu 3. armije u Kuršumliji, čvorištima veze u rejonima Stari trg, Mokra gora, Butovački breg, Jastrebac i Šljivovački vrh i centrima veze u Prokuplju, Kosovskoj Mitrovici, Prizrenu, Uroševcu, Leskovcu, Nišu, Vranju i drugim mestima. Pod snažnim udarom iz vazdušnog prostora našli su se i aerodromi u Prištini i Nišu i sistemi vazdušnog osmatranja i artiljerijsko-raketne jedinice protivvazdušne odbrane u rejonima Priština i Niš, skladišta ubojnih sredstava, kasarne i drugi vojni objekti posebno u zoni Prištinskog korpusa. U prvim časovima agresije u akcije su ušli borbeni avioni koji su poleteli sa nosača aviona i iz baza u Italiji i Velikoj Britaniji. Ratno vazduhoplovstvo Alijanse dosledno je primenjivalo taktičke radnje i postupke uvežbavane i proveravane u borbenim dejstvima u ratu protiv snaga Vojske Republike Srpske i Iraka u operaciji Pustinska oluja. Masovnim i razarajućim vazdušnim udarima agresor je imao za cilj da u roku od 3 do 4 dana onesposobi snage ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane i 3. armije, razbije sistem odbrane i time primora državno rukovodstvo da prihvati ulazak kopnenih snaga NATO na prostor Savezne Republike Jugoslavije. Dobro sprovedenim radnjama raseljavanja materijalnih sredstava, maskiranja, manevra snagama i sredstvima u prostoru uz preduzimanje neophodnih mera protiv vazdušne zaštite i drugim merama borbenog obezbeđenja, znatno su umanjeni efekti prvih razarajućih vazdušnih udara, izbegnuti su veći gubici u ljudstvu i borbenim sistemima, očuvan sistem komandovanja i veze i borbeni duh i moral pripadnika i jedinica 3. armije. Pa generalštabi Vojska Jugoslavije su pravilno procenili sastav i način angažovanja snaga NATO. Za nas to nije nikakvo iznenađenje, niti su nas oni uplašili. To što su oni uradili i rade je operacija koja se zasniva ne na nekoj vojničkoj sposobnosti i veštini, već jednostavno na sirovoj i prekomernoj upotrebi najsavremenije borbene tehnike. Jer znate, ako neko protiv naše male zemlje i vojske u potrebi 450 aviona i preko 150 najsavremenijih raketa koje može da lansira i sa daljine preko 1500 km, onda to može samo da znači ili da nas se stvarno plaši, ili da nije u stanju da planira i izvede operaciju sa snagama koje su približno primerene jačini protivnika, ili da planiraju da nad našim narodom izvrše barbarski zločin i genocid. Mi ćemo učiniti sve i po cenu naših života da sprečimo njihov dolazak na Kosovo. A ne znam kakve su njihove procene i kad dođu na Kosovo, šta će na Kosovo zateći i kako će na Kosovo opstati. Moje starešine su izuzetni profesionalci i odlično sposobljeni vojnici koji znaju i da komanduju i da se bore. A vojnici su pravi heroji.
Sa početkom vazdušnih udara šiptarske terorističke snage na Kosovu i Metohiji, ohrabrene agresijom i shvatajući vazduhoplovne snage NATO kao svoju sadejstvujuću avijaciju, nastavile su sa napadima na jedinice i objekte Prištinskog korpusa u nameri da iskoriste dejstva NATO avijacije, zauzmu pogodne položaje i objekte radi sprečavanja, snabdevanja i manevra snaga odbrane. Iznenađeni žilavošću sistema odbrane posebno u zoni 3. armije, komanda NATO zbunjena neostvarenim ciljevima prvih vazdušnih udara, a u želji da što pre, a najkasnije do svečanog ceremonijala proslave 50-godišnjice formiranja ove zločinačke alijanse 23. aprila u Vašingtonu i promociji politike novog svjetskog poretka, snage i moći Sjedinjenih Američkih Država, odlučila je da angažuje znatna pojačanja za oko 60% od početnog kontingenta vazduhoplovnih snaga i da proširi listu ciljeva, uključujući i privredne, informativne, putne, administrativne i druge objekte. U toku vazdušnih udara u zoni 3. armije prosječno je dnevno angažovano i do 400 avio poleta borbene avijacije. Jer vi znate da kao branioci Kosmeta ulazite u legendu, jer ispisujete najsvetliju stranicu u savremenoj istoriji srpskog naroda. Poznato vam je da je 1389. godine Srbija pala u ropstvo. 1999. godine pokušavaju da nam ponovo uzmu Srbiju. Jer Srbija se brani ovde na Kosmetu. Kosmet sigurno neće dati Srbiju, niti će Srbija dati Kosmet. Do toga budite ponosni na sve ovo što sada radite za svoju državu. Pored toga, komanda snaga NATO u odnosu na prethodna dejstva preduzima dodatne političke, obaveštajne, propagandne, operativne i taktičke mere. Na zahtev NATO, Bugarska, a pre toga i druge susjedne zemlje, ustupile su svoj vazdušni prostor i aerodrome za dejstvo NATO avijacije. Time se dejstva u zoni 3. armije izvode sa kružne osnovice, znatno bliže mogućim ciljevima dejstva, grupama od 20 do 30 borbenih aviona, što je u odnosu na početni period znatno usložilo funkcionisanje sistema vazdušnog osmatranja i protiv vazdušne odbrane. Na Kosmet se ne može doći bez velikih žrtava, a još će biti teže na njemu opstati i ostati bez velikih žrtava, bez obzira o kom se protivniku radi. Dejstva lovačko-bombarderske avijacije grupama F-15E, F-16, F-18A i A-10A nastavljena su po borbenom rasporedu jedinica 3. armije sa težištem na Prištinski korpus. Aviogrupama najčešće nisu unapred određivani ciljevi, već su to određivali sistemi AVAX i Joint Stars u sprezi sa RC-12D i bespilotnim letelicama, koji su po otkrivanju i lociranju jedinica i borbenih sredstava na zemlji davali tačne koordinate ili azimute od kontrolnih tačaka i zadatak za dejstvo avionima koji su bili u zoni ili u neposrednoj blizini. Često, ne uspevajući da otkriju i lociraju borbene sisteme 3. armije, ove aviogrupe su dejstvovale po ranijim ciljevima, najčešće po praznim kasarnama i drugim vojnim objektima. Vrlo često, avijacija je dejstvovala i na pojedinačna, uglavnom neborbena vozila u toku kretanja na putevima. Gubici 3. armije od dejstava neprijateljske avijacije su bili minimalni i iznose 7 tenkova, 5 borbenih vozila pešadije, 8 artiljerijskih oruđa različitog tipa i kalibra i oko 60 neborbenih vozila raznih tipova i kategorija. Pripadnici 3. armije su još spremni i rešeni da do kraja istraju odbrani zemlje. Postignuto je veliko jedinstvo između svih pripadnika 3. armije i naroda i praktično smo postali neprebojan bedem. NATO agresori imaju potpuno pogrešne procene. Ja sam o tim procenama govorio i o snazi i rešenosti vojske i naroda da brane zemlju i o razvoju toka događaja sa početkom bombardovanja, što se zapravo i potvrdili. Neka se oni brinu o moralu svojih vojnika, koji masovno beže iz Makedonije i neke ih ne prave od njih i od Albanaca topovsko meso. Na više mesta koja su bila izložena vazdušnim udarima NATO avijacije, nađeni su ostaci radioaktivne municije sa osiromašenim uranijumom 238. Ova municija je ispaljivana iz sedmocevnih avionskih topova 30 mm, kojima su naoružani avioni A-10A iz sastava ratnog vazduhoplovstva Sjedinjenih Američkih Država.
Dejstva ovim projektilima ispoljena su na prostoru Kosova i Metohije na oko 100 lokacija u rajonima Prizrena, Uroševca, Đakovice, Dečana, Đurakovca i u zoni Niškog korpusa u rajonu Vranja, Bujanovca i Preševa. Prema sopstvenom priznanju, snage NATO su u toku agresije ispalile oko 31.000 projektila sa osiromašenim uranijumom, što podrazumeva da je prostor Kosova i Metohije kontaminiran sa više od 10 tona radioaktivnog materijala. Efekti dejstva ove vrste municije na živu silu prouzrokuju kontaminaciju, čije posljedice mogu biti razne, a najčešće kancerogena oboljenja. Nezadovoljni učincima dejstva avijacije i krstarećih raketa i šiptarsko-terorističkih snaga na Kosovu i Metohiji, 9. aprila u jutarnjim časovima zapadni planeri uključuju 6 do 8.000 šiptarskih terorističkih snaga iz Albanije. Uz snažnu vatrenu podršku artiljerije i višecevnih raketnih bacača iz dubine albanske teritorije i borbene avijacije NATO, otpočela je faza kopnene komponente NATO agresije. Pokušaj proboja izvršen je iznenadnim napadom terorista preko Juničkih planina na Karaule, Košare i Morina, na frontu širine oko 20 km. Odlučnom odbranom pripadnika graničnih jedinica Prištinskog korpusa i delova 125. motorizovane brigade, u višednevnim borbama i na bliskom odstojanju, terorističke snage su razbijene uz znatne gubitke u ljudstvu i materijalnim sredstvima. U sastavu ovih snaga, osim regularnih jedinica oružanih snaga Albanije, najviše je pripadnika razbijenih šiptarsko-terorističkih snaga sa Kosova i Metohije, muđahedina i drugih plaćenika i specijalnih snaga NATO. NATO agresor praktično koristi terorističke snage kao prvi borbeni ešelon za eventualni kopneni agresor na našu zemlju. Međutim, sistem odbrane državne granice u zoni korpusa je potpuno stabilan i u punoj borbenoj i operativnoj gotovosti. Jedinice korpusa su spremne da spreče svaki pokušaj upada ili proboja državne granice. Sinhronizovano sa dejstvima iz Albanije, intenzivirani su napadi šiptarskih terorista na jedinice i objekte Prištinskog korpusa na čitavom prostoru Kosova i Metohije, posebno u rejonima planina Kosmač, Drenica i Čičevica, Orahovac, sela Smonica, Bajgora i Zlaš. Energičnim dejstvima, umešnim komandovanjem, visokom hrabrošću i moralom boraca i jedinica Prištinskog korpusa, terorističkim snagama naneti su značajni gubici i sprečeno je povezivanje terorista sa Kosova i Metohije sa snagama iz Albanije. Koncepcija vazdušno-kopnene bitke nije dala željene rezultate. Agresija kopnenih snaga iz Albanije je zaustavljena na granici, a efekti dejstava borbene avijacije i krstarećih raketa nisu slomili borbeni moral i snage odbrane. Uz neprekidnu propagandu najmoćnijih informativnih agencija i obilje bezočnih laži portparola NATO, State Departmenta i visokih zvaničnika Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Nemačke i Francuske, sa ciljem da se slomi borbeni duh i spremnost za odbranu, NATO propagandna mašinerija masovno baca letke i drugi propagandni materijal. U antologiju najvećih svetskih nitkovluka sigurno će ući tekst malog letka koji piloti, ubice NATO-a bacaju zajedno sa velikim bombama. NATO zlikovci nam šaljuju ovakve poruke. Oni misle da smo mi rodovska zajednica, prvobitno ljudsko društvo. Ne, oni ne shvataju da smo mi civilizovan narod, organizovana oružana snaga koja je u stanju da se suprotstavi i takvim idiotima. Pogledajte kroz ovo upozorenje, traže da prekinemo naše trenutne operacije, da se predamo i da nas oni ubijaju. Pa ko bi to mogao, da li to normalan čovjek može da dozvoli? Ne mogu oni nama ništa. To znaju dobro ovi ljudi, ovi momci ostaće na svojim položajima do zadnjeg. Nastavljeni su vazdušni udari po objektima infrastrukture, posebno na pravcima koji iz centralne Srbije izvode na Kosovu i Metohiji i Pčinski okrug. Za 78 dana uništen je 21 most i 2 nadvožnjaka na putnim komunikacijama, 6 mostova, 3 nadvožnjaka i 3 tunela na železničkim prugama, a oštećeno je više kilometara puteva i železničkih koloseka.
Osvetničkim dejstvom avijacije po vozu na mostu na ulasku u Grdeličku klisuru namerno je, radi pojačavanja pritiska na državno i vojno rukovodstvo i izazivanja panike, ubijeno, odnosno spaljeno 40 civila, među kojima veći broj žena i dece. U Nišu je bombardovan medicinski centar, a u Surdulici sanatorijum za plućne bolesti, gde je stradalo više desetina civila. NATO zločinci ne štede ni civilne objekte. Dejstvuju po stambenim, privrednim objektima, objektima elektroprivrede i objektima PTT-a, iako u blizini tih objekata nema vojnih ciljeva. Nastojeći da pred međunarodnom javnošću po svaku cenu opravda ovako neviđen zločin na kraju 20. veka nad nedužnim srpskim narodom, akteri zapadne propagande permanentno su proizvodili i plasirali sliku o navodnoj humanitarnoj katastrofi i genocidu nad albanskim stanovništvom na Kosovu i Metohiji. Poznato je da je humanitarna katastrofa i masovno napuštanje kuća od strane građana na Kosovu i Metohiji nastupilo momentom otpočinjanja agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, a nakon godinu dana u javnost probija istina o tome kao i propagandnim manipulacijama međunarodne zajednice. Da NATO avijacija nije birala ciljeve i da je šiptarsko stanovništvo takođe bilo meta napada, potvrđuje i bombardovanje izbegličke kolone u rejonu sela Koriša, kod Prizrena, 13. maja, kada je spaljeno 87 civila, a najmanje 100 ranjeno u vreme kada se kolona izbeglica vraćala u svoje domove. Smrtonosni tovar NATO avijacija izručila je na žene, decu i starce koji nisu želeli da se uklope u scenario egzodusa albanskog življa, a sa ciljem da se napravi što veća izbeglička kriza i spreči povratak onih koji su odlučili da nastave život u Jugoslaviji. Ista sudbina zadesila je Srbe Krajišnike koji su posle progonstva sa svojih ognjišta iz odcepljenih republika bivše SFRJ, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, našli privremeno novi dom u selu Babaloć u izbegličkom naselju, kada su 21. aprila tačno u podne bombardovani u više navrata, kojom prilikom je poginulo 10 lica, pretežno žena i dece, lakše i teže ranjeno 16 lica, a naselje u potpunosti uništeno. Ista sudbina zadesila je i srpske izbeglice u omladinskom kampu 7. juli kod Paraćina, po kome je dejstvovano sa više od 15 projektila. Šiptarsko-terorističke snage iz Albanije, posle neuspeha na Juničkim planinama, težište napada prenele su na pravac koji preko planine Paštrik izvodi u širi rejon Prizrena. Podršku ovim snagama i dalje vrše oružane snage Albanije i lovačko-bombarderska avijacija snaga NATO snažnim dejstvima po karaulama i graničnim jedinicama sa ciljem proboja granitne odbrane graničara i delova 549. motorizovane brigade. Posle višednevnih borbi sa terorističkim snagama i uspešnih dejstava artiljerije i jedinica protivvazdušne odbrane Prištinskog korpusa, naneti su im osetni gubici u ljudstvu i vazduhoplovnim snagama. Herojskom odbranom onemogućen je proboj i ovladavanje sa planinom Paštrik i spajanje sa terorističkim snagama u Metohiji u rejonu Prizrena i Orahovca. U isto vreme izviđačka avijacija NATO i bespilotne letelice izviđale su širi rejon Uroševca i oklopno mehanizovane i druge sastave Prištinskog korpusa i snaga ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane u rejonu aerodroma Slatina. Efikasnim dejstvima jedinica protivvazdušne odbrane u rejonu Uroševca i aerodroma Slatina naneti su najveći gubici vazduhoplovnim snagama NATO, oboreno je više krstarećih raketa, bespilotnih letelica i borbenih aviona, među kojima i avion A-10 za borbu sa oklopnim snagama. Bez obzira na tehnološku prednost i masovnost agresorskih snaga, do punog izražaja u borbi sa vazduhoplovnim snagama došlo je do izražaja visoka obučenost starešina i poslužilaca raketnih sistema protivvazdušne odbrane, umešnost u komandovanju, sadejstvo i iznad svega hrabrost i neustrašivost pojedinaca. Najbolje se osjećam kad sam sa svojim ljudima, evo generala Ozarević i ja, vi znate da stalno smo prisutni i prisutni smo zbog toga što želimo da sa njima podelimo tu ratničku sudbinu. Mogu vam reći da se i komandanti najbolje osjećaju kada su sa svojim ljudima na licu mesta. Dok NATO avijacija besomučno nastavlja da zasipa smrtonosnim tovarima bombi čitav prostor Kosova i Metohije i Savezne Republike Jugoslavije, dejstvom po najvitalnijim privrednim, komunalnim i drugim objektima,
Šiptarsko-terorističke snage pojačavaju teroristička dejstva na čitavom prostoru Kosova i Metohije. Jedinice Treće armije i druge snage odbrane vode uspešno protivvazdušnu borbu i protivteroristička dejstva težišno na planini Čičevica, Bajgori i kod Podujeva. Ubiđajući da dosadašnjim intenzitetom podrške šiptarsko-terorističkim snagama na Kosovu i Metohiji ne mogu postići željene efekte i razbiti snage odbrane, planeri NATO alijanse u očaju i već kompromitovani u široj međunarodnoj zajednici posežu za poslednjim adutom uvođenjem strategijskih bombardera B-1, B-2 i B-52 po snagama prve linije odbrane na državnoj granici u rajonu Paštrika, noseći smrtonosni teret težine preko 30 tona. Dva takva bombardera zasipala su naše borce sa velikih visina tepih bombama, nanoseći im gubitke, ali odbrana hrabrih branilaca otadžbine nije pala. Uvođenjem strategijskih bombardera rat poprima nove dimenzije sa neizvesnošću kraja i posledica. Međunarodno javno mnjenje sve više uviđa neopravdanost i besmislenost NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju i vrši pritisak da se rat što pre obustavi i pristupi pregovorima za uspostavljanje mira. Takva klima međunarodne javnosti poprima na zamahu i u vodećim članicama NATO. U isto vreme i među samim članicama NATO dolazi do razilaženja u vezi sa daljim angažovanjem NATO, s obzirom da su planirani i odobreni materijalni troškovi višestruko premašeni, da su efekti dejstava nesrazmerni i minimalni, da su propagandne manipulacije iscrpljene i da su žrtve agresije uglavnom nedužni građani Savezne Republike Jugoslavije. Svesni toga, planeri NATO pa i same Sjedinjene Američke Države nastoje da rat okončaju i da se iz njega izvuku bez poraza, zbog svega pojačavaju politički pritisak na Saveznu Republiku Jugoslaviju, uz otvorene pretnje da će upotrebiti strategijske bombardere i sva raspoloživa sredstva dejstvom po najvitalnijim objektima i administrativnim centrima u čitavoj Saveznoj Republici Jugoslaviji. U takvim uslovima međunarodna zajednica nastoji da okonča rat i vrati rešavanje kosmetske krize u političko-diplomatske okvire, a zato se Savezna Republika Jugoslavija od početka zalagala. Ubrzo 3. juna 1999. godine Savezna Republika Jugoslavija je prihvatila predlog za mir koji su u Beograd doneli Viktor Černomirdin, specijalni izaslanik predsednika Rusije, i Martti Ahtisaari, predsednik Finske i predstavnik Evropske unije i Ujedinjenih nacija. U skladu sa ovim pristupilo se pregovorima između predstavnika Vojske Jugoslavije i predstavnika Ujedinjenih nacija u vezi sa operacionalizacijom mirovnog plana. Nakon višednevnih pregovora vojno-tehnički sporazum potpisan je 9. juna 1999. godine u Kumanovu. Suština ovog sporazuma je da se problem rešavanja krize na Kosovu i Metohiji stavi u nadležnost i pod pokroviteljstvo Ujedinjenih nacija. U tom cilju će se na prostor Kosova i Metohije rasporediti mirovne snage Ujedinjenih nacija. Vojno-tehničkim sporazumom predviđeno je da se snage odbrane Savezne Republike Jugoslavije povuku sa prostora Kosova i Metohije u roku od 11 dana, u toku kojih bi na taj prostor po fazama bile razmeštene međunarodne snage bezbednosti. Želim vam sretan povratak kućama. Hvala. Borci i vojni obveznici koji su bili na prostoru Kosova i Metohije ostvarili su svoj svetni zadatak. Obezbedili su srpsku zemlju i srpski narod. Vraćamo se našim kućama. Vraćamo se u nove pobjede, u obnovu zemlje. Jedinicu koju vidite ovde vraća se zadovoljna vašom komandom. Zahvaljujemo se vrhovne komandi, zahvaljujemo se vašoj komandi. Spremni smo da na putu i na pola puta, ako bude trebalo, da se ponovo vratimo u mnogo, mnogo većem broju. Pa, Treća armija i Priški korpus nisu pretrpeli poraz, naprotiv, mi smo ostvarili jednu veliku i značajnu pobedu nad daleko nadmoćnim protivnikom. U proteklih 79 dana agresije od dejstva NATO avijacije poginuo je 161 čovek, a ranjeno je 299. Što se tiče materijalnih gubitaka, mi smo takođe imali minimalne gubitke. Uništeno je 13 tenkova,
od toga 7 odejstvo NATO avijacije, 6 oklopnih transportera, 8 artiljerijskih oruđa, 19 protivavionskih topova i 1 radar. Kao što vidite, za ovakvu vrstu agresije i dejstva koja su bila po našim snagama, to je stvarno minimum. Poštujući odredbe vojno-tehničkog sporazuma između međunarodnih snaga bezbednosti, Savezne Republike Jugoslavije i Republike Srbije, snage bezbednosti Savezne Republike Jugoslavije su izvršile izmeštanje u predviđenom roku i obezbedile fazni ulazak snaga KFOR. Izmeštanje snaga Treće armije sa prostora Kosova i Metohije izvršeno je u vrlo složenim političko-bezbednosnim, operativnim i drugim uslovima. Po svom obimu izmeštanja snaga sa Kosova i Metohije imalo je karakter složene operacije koju je trebalo realizovati u 3 etape u ukupnom trajanju od 11 dana bez prethodnih priprema, uz izvlačenje snaga iz borbenog dodira, stalnih napada šiptarskih terorista i pretnju snaga NATO za nastavak vazdušnih udara. I pored obaveze i garancija međunarodnih snaga bezbednosti da će osigurati bezuslovni prekid vatre i neometano izmeštanje snaga odbrane sa prostora Kosova i Metohije, šiptarsko-terorističke snage su i dalje nastavile intenzivna dejstva po jedinicama Prištinskog korpusa. U provokacije i oružane incidente uključilo se masovno i civilno stanovništvo i razulareni ekstremisti i kriminalci iz Albanije koji su preko državne granice sada već neometano ulazili na prostor Kosova i Metohije. Sve ovo blagonaklono su posmatrali strani posmatrači i snage KFOR. Izmeštanje snaga odbrane sa prostora Kosova i Metohije sa posebnim interesovanjem su pratili brojni strani novinari iz gotovo svih najvećih informativnih kuća u svetu i snage KFOR. Impresionirani organizovanošću, snagom, brojnošću i disciplinom, neposredno su izrazili sumnju u propagandne manipulacije NATO o masovnim gubicima u ljudstvu i uništenim borbenim sistemima vojske Jugoslavije na Kosovu i Metohiji, posebno tenkova i artiljerijskih oruđa. Treća armija, kao nosilac i okosnica odbrane Kosova i Metohije i integriteta Savezne Republike Jugoslavije, poštujući odluku državnog rukovodstva i odredbe vojno-tehničkog sporazuma, izlazi iz ovog nepravednog i zločinačkog rata vojnički neporažena. U odbrani otadžbine od agresije NATO-a, osposobljenost komandi jedinica bila je naša strategijska prednost nad neprijateljem. To i visok moral su bili iznenađenje i naše tajno oružje za koje agresor nije našao odgovor do kraja rata, ocenio je komandant Prištinskog korpusa, general potpukovnik Vladimir Lazarević. Priznanje za herojsko delo odbrane otadžbine Trećoj armiji i njenom Prištinskom korpusu stiglo je i sa najvišeg i najkompetentnijeg mesta, od predsjednika Savezne Republike Jugoslavije i vrhovnog komandanta Slobodana Miloševića. U ovom našem slučaju, naša vojska, branioci naše otadžbine pokazali su da zaista u svemu odgovaraju onim legendama na kojima smo svi podizani, o heroizmu našeg naroda, o borbi za slobodu, o tome da je naša zemlja nepobediva, da je narod uvek bio jedinstven i da je narod uvek bio uz vojsku i vojska uz narod kada je zemlji pretila opasnost. Ja bih ovde posebno želeo i javno i pred vama, a i pred licem jugoslovenske javnosti, da posebno pohvalim jedinice i komande Treće armije. I želeo bih takođe javno da posebno pohvalim komandanta Treće armije, generala Nebojšu Pavkovića. U Trećoj armiji, kao što znate, najteži teret, s obzirom da je bio na težištu udara, primio je Prištinski korpus. Želim ovde javno takođe da posebno pohvalim jedinice i komande Prištinskog korpusa i posebno komandanta Prištinskog korpusa, generala Vladimira Lazarevića. Imajući u vidu mesto, ulogu i zadatke Treće armije, posebno Prištinskog korpusa u sklopu zadataka vojske Jugoslavije, i u ovom svečanom trenutku nezaobilazno se mora reći
da su ovi sastavi, na čelu sa svojim komandantima, general pukovnikom Pavković Nebojšom, i general potpukovnikom Lazarević Vladimirom, ali od danas i komandantima i komandinima nižih nivova, izneli teret ovog rata, zašto je pojedincima i jedinicama vrhovni komandant i šta vrhovne komande odao zaslužna priznanja. Ukazom vrhovnog komandanta za herojske podvige koji su služili za primjer junaštva i herojstva u odbrani suverenosti, teritorije i ustavnog poretka Savezne Republike Jugoslavije, ordenom narodnog heroja odlikovane su 125. i 549. motorizovane brigade Prištinskog korpusa i 37. motorizovana brigada Užičkog korpusa druge armije u odbrani otačbine pretpočinjena Prištinskom korpusu. Odgovarajuća priznanja dobile su i druge jedinice i pojedinci. Herojski braneći svoje nebo, državnu granicu i svoju grudu, pripadnici 3. armije Vojske Jugoslavije, a naročito njen Prištinski korpus, zadivili su svet i zlatnim slovima ispisali svoje mesto u analima slobodarskih ratova. U agresiji NATO svoje živote na oltar otadžbine hrabro je položilo 476 pripadnika 3. armije. Sećanje na njih i poštovanje njihovog herojskog dela pripadnici 3. armije će trajno čuvati i negovati. Srbijo, mi smo izašli iz magle Paštrika i ušli u svetlosti tvoje, da bi blesko Metohije i Kosova u zvezdišta zapisali ime 3. armije svoje. 3. armija danas živi u nadi da dolazi vreme da svet sazna istinu o patnjama i stradanju srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, zločinačkom ratu koji mu je nametnut i herojskoj odbrani 3. armije i Vojske Jugoslavije u celini. U tom ubeđenju danas žive, rade i izgrađuju borbenu gotovost pripadnici 3. armije Vojske Jugoslavije, herojski sinovi predaka sa Čegra, Kolubare, Kajmakčalana, Kadinjače, Zelengore i Sutjeske, mnogih znanih i neznanih bitaka za slobodu, očekujući vreme za svoj povratak zajedno sa izbeglim srpskim narodom na vekovna srpska ognjišta na Kosovu i Metohiji. Veliki Srbi Mihajlo Pupin rekao je kad ljubav prema otadžbini zamre, onda i otadžbina mora umreti. Ljubav prema otadžbini nikad nije zamrla. Sad gledamo jedan prilog o pravoj nebeskoj vojsci, o srpskim pilotima, o akciji o kojoj se malo zna, dakle o akciji naših pilota koji su sa aerodroma Ponikve kod Užica nekoliko puta granatirali, napadali aerodrom u Albaniji i u Tuzli. Muzika.
I za kraj, prisjećamo se oni koji su svoje živote ostavili na Košarama. Košare su postale metafora srpskog stradanja za odbranu Kosova i Metohije, zato što su na Košarama uglavnom i bili golobradi mladići, heroji. A šta je herojstvo? Herojstvo je reč kojom u suštini imenujemo svako unapred i dobrovoljno prihvatanje smrti. Ovu večerašnju emisiju posvećenu braniocima naše otačbine završavamo sa mladićima koji su svoje živote ostavili na granici između Kosova i Albanije na Košarama. Slava. Slava svim poginulim herojima za odbranu Kosova. Šmarnim snovima pravednika ko se ne čuje, ni psi ne laju, ni šuma slabog, ni strašno krika, ni huk potoka što šumom teče, ni škrip šrapnelom ranjene grane, još jedno gluvo saglasno veče, kosti se ovde ćutanjem brane. Ovde je njihova mrtva straža, granični kamen otačbine, raka od srame izdaje draža i brižni šapat, bolili sine. Boleli više dušmanske rane, il što te družba zaboravila, ne boj se će do mora da svane, izdrži radosti moja mila. Izdrži diko, ništa ne reci, šutnja se tvoja čuje do Boga, znam da ne vole šiptarski meci, no ćorci roda verolomnoga. A kada najzad zora zarudi, kad sunce crne rastera sene, tvojom će šutnjom suditi ljudi, da srce viteško nema cene. Bole li više dušmanske rane, il što te družba zaboravila, ne boj se će do mora da svane, izdrži radosti moja mila. Izdrži diko, ništa ne reci, šutnja se tvoja čuje do Boga, znam da ne vole šiptarski meci, no ćorci roda verolom noga. I da se te thank you.
I to bi bilo sve za večeras, poštovani gledaoci. Gledajte nas ponovo za 7 dana. Prijatno i doviđenje.